ove godine, već drugu godinu se organizuju završni ispiti umjesto kvalifikacionih ispita koje smo ranije imali, koji su bili nešto drugačije organizovani i u svakom slučaju su bili više stresni za djecu. Završni ispiti su ispiti koji polažu svi učenici na kraju osnovne škole i to im je, da kažem, neka mala matura. Sa tim verifikuju sva znanja koja su stekli u osnovnoj školi i bez završnog ispita učenik ne može da dobije svjedočanstvo o završenom osmom razredu. To što se rezultati završnog ispita koriste pri upisu u srednju školu, to je samo jedan od segmenata. Inače, prvenstvena namjena završnog ispita je da učenici pokažu da su uspješno savladali, znači, osnovno obrazovanje. Kakvi su rezultati ovi prvi nezvanični rezultati? Vi ste nešto i... Pa rezultati se još uvijek ne znaju, rezultati će biti objavljeni 21. do 8 sati izutra po zvaničnom roku. Nakon toga radit će, to su preliminarni rezultati, nakon toga radit će komisija za prigovore. Učenici koji smatraju da su osvojili više poena nego što je istaknuto tog jutra na oglasnoj tabli, znači imaju pravo da podnesu prigovor komisiji koja će ponovo pregledati testove i ustanoviti pravo stanje stvari. Pored te prvostepene komisije radit će i u školskoj upravi u Užicu drugostepena komisija koja se također može podneti prigovor ukoliko učenik i dalje smatra da je nezadovoljan brojem bodova koji je ustanovila komisija koja bude pregledala ovdje u Sjenici. Znači, konačni rezultati će se objaviti do tada. Znaćemo kakva je uspjeh bila ove godine. Da, da. Mada mislim da uspjeh je dobar učenicima. Osvojeni broj bodova će biti sasvim dovoljan da upišu željene obrazovne profile. Mi iz godine u godinu imamo vrlo visok procenat učenika koji se upisuje po prvoj želji. To je blizu 70% učenika upiše po prvoj želji, a čak 98% učenika u našem okrugu se, znači, upisuje po prve tri želje. Tako da je to dosta dobar procenat kada je u pitanju korištenje ovih rezultata za upis učenika. Međutim, ono što je vrlo važno, to je da učenici vide gdje se nalaze, šta su savladali, šta nisu savladali. Mi sada počinjemo sa merenjem uspjeha učenika. Definisani su ishodi koje učenici moraju sa sobom da ponesu nakon završenog osnovnog obrazovanja i veoma je važno da i učenici, a i same škole vide koliko su uspjeha u tome postigli. Da li su savladali standarde koji su jasno definisani. I ovi testovi su pravljeni tako da imamo zadatke koje su na osnovnom nivou, na srednjem i naprednom nivou. Tako da ćemo tu vidjeti kakve su rezultate postigli i da li su dobro savladali znanja predviđena za osnovno obrazovanje.